Drage gledateljice i dragi gledatelji, naša rukometna reprezentacija ostvarila je historijski rezultat i po prvi put se plasirala na evropsko prvenstvo koje će se održati u Norveškoj. Kako je Klas dugogodišnji sponzor i podrška reprezentacije, kroz nagradnu igru odlučili su nagraditi svoje vjerne kupce. Nagradna igra Bazar i Klas na Evropsko vode vas počela je 21. oktobra, a završava se danas finalnim izvlačenjem. Do sada je podijeljeno čak 400 nagrada kroz 8 sedmičnih izvlačenja. Kao što već znate, nadamo se i željno očekujete, ostalo nam je da izvučemo još 22 velike nagrade. To su 10 potpisanih dresova rukometne reprezentacije, 5 Samsung LED Smart televizora, 7 putovanja u Trondheim na utakmicu Norveška-Bosna i Hercegovina. Sa nama danas je i selektor reprezentacije Bilal Šuman. Čestitke prvenstveno na odlasku i ovom historijskom rezultatu. Hvala. Meni je zadovoljstvo, evo, pošto imamo ovu jednu već dugo godina saradnju sa Klasom, gdje su od jedne ogromne pomoći našoj rukometnoj reprezentaciji, naravno sa nadom da ćemo i ovu saradnju nastaviti još duži niz godina, da imamo jednog takvog partnera, da na neki način, da kažem, olakšamo ovim našim momcima ne samo ovo putovanje na Evropsko prvenstvo, nego i ova neka budućnost. Nadam se da će biti i ti svjetski i evropski prvenstva još. Danas ćete nam vi pomoći da saznamo ko su sretni dobitnici i ko će to biti vaša podrška u Trondheimu. Da, evo, nadam se da vidim da je mnogo ovih kupona ovdje. Bože moj, vidjet ćemo ko su ti sretni dobitnici i naravno poželio bi im isto, da kažem, za ove nagrade ko bude izvučen i nadamo se vidimo se u Norveškoj i Trondheimu. Sa nama su i članovi komisije koji će pratiti regularnost izvlačenja. Tu je predsjednica Mirsada Fehratović. Dobro nam došli. Dobar dan, dobro i vi nama došli na današnje svečano izvlačenje nagradne igre Bazar i Klas na Evropskom vode nas. Pored mene su jedni od mnogobrojnih učesnika sponzora. Sa moje desne strane je sponzor Violete Nevena Sučić i sa moje lijeve strane je predstavnik firme Džajić Edip Huskić. Što se nas tiče, nagradna igra izvlačenje može da počne. Svakako. Prvo ćemo saznati ko su dobitnici 10 potpisanih dresova rukometne reprezentacije. Adisa Bajić. Izvolite. Još uvijek dres reprezentacije. Ramiza Čorovac. Izvolite. Šehić Ismeta. Bečić Izeta, Drežnica. Brašno, Epi. Iseimi Nazim, Sarajevo. Nuhanović Aida. Imamo samo broj telefona. Sedmi dobitnik dresa rukometne reprezentacije. Fanka Višća. Isto ne znamo odakle nam dolazi, ali imamo broj telefona.
Pašić Senad, Sarajevo. Miletović Zvonko, Vareš. Samo malo. Ovaj račun ispravan. Ovdje moramo konstatovati da je jedan artikl... Možete li samo na mikrofon? Znači imamo i jedan nevažeći list. Imamo jedan nevažeći listić gdje je korisnik koristio samo jedan klasov artikl. Znači ovaj listić ne možemo prihvatiti, prema tome moramo ponovo izvlačiti. Znači ovaj ćemo odvojiti. I koliko nam je još ostalo? Još jedan. Možemo ponoviti. Bezo Kasim, Vogošća. I još jedan dobitnik dresa rukometne reprezentacije. Senida Glamojkić. Imamo broj telefona, pa ćemo kontaktirati Senidu, svakako. Ispravan. Sada možemo da pređemo na izvlačenje dobitnika 5 Samsung Smart LED televizora. Zaista vrijedna nagrada. Diša Brkanić, Vogošća. Izvolite. Avdić Zumra, Vogošća. Izvolite. Hatidža Bačić. Dževad Karović, Sarajevo. Još jedan, je li tako? Još jedan. Još jedan dobitnik. Korjenić Izet. Nemamo mjesto, imamo broj. Izvolite. Kifla. Zvijezdak je ispravno. Ispravno. A sada ćemo dodijeliti 7 putovanja. Ko će to biti podrška našim reprezentativcima u utakmici Norveška, Bosna i Hercegovina. Imamović Alma. Janjoš Dževida, Vareš. Jeste. Envera Cibra.
Korjenić Izet. Ja ovdje ne vidim ime i prezime. Ima Senita i broj telefona. Da. I adresu imamo. Ovo je 5. Još 2. Još 2 dobitnika putovanja u Trondheim. Cokić Đule, Drežnica. I posljednja nagrada. Jasmin Mrguda. Da vidim jednog samo čajno pecivo. Samo jedan. Jedno čajno pecivo. Znači ipak neispravan. Neispravan. Račun. Molčemo za još. Ovdje imamo Emira T i broj telefona. Onda ćemo ovako prikazati telefon. Izvolite. Da. Biskvit u redu, hljeb u redu, ispravan. Ispravan. To bi bilo to. Hvala vama. Hvala svim gledaocima. Čestitke svim dobitnicima, a ostalima više sreće drugi put. I našoj reprezentaciji puno sreće u Norveškoj. Hvala vam.